أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرا والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. Bismillahirrahmanirrahim. Posle proučenog šehadeta, euze i sure al-Fatihe, Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je proučio ajet 246 iz sure al-Bekare. Prijevod glasi: ko je onaj ko Allahu daje lijep zajam da mu on to može mnogostruko uvećati, a Allah umanjuje i uvećava opskrbu i vi ćete se njemu vratiti. Ovaj ajet spominje davanje zajma uzvišenom Allahu. Ovo ne znači, Bože sačuvaj, da Allahu je potreban materijalni, kao materijalna pomoć i kao on nas pita za zajam. A jedna definicija zajma jeste to kad nekome se daje ili na primjer novac ili neki zajam. Kako god u leksikonima nalazimo da taj zajam znači također dobar ili loš povratak ili kao nagrada. U ovom kontekstu znači ko je ta osoba koja će da troši na Allahovom putu, tako da Allah može da odličan povratak da toj osobi. Onda kad koristimo ovu riječ u tom smislu da trošimo na Allahovom putu, onda znači da će Allah da podari najbolju nagradu ko troši na njegovom putu. Ovo znači da ako osoba troši zbog Allaha, onda Allah će njemu odličnu nagradu vratiti. Uzvišeni Allah je spomenuo na mnogo mjesta u časnom Kur'anu na finansijsko žrtvovanje i da trošimo na Allahovom putu i zbog njegove religije i za čovječanstvo također jeste prema uzvišenom Allahu, to jeste kao da mi trošimo zbog nas ili kao zbog naše koristi. I što god potrošimo na Allahovom putu, to nikada neće propasti. To je radije zajam koji uzvišeni Allah nama vraća mnogostruko. I onda niko ne treba da pomisli da uzvišenom Allahu je potreban bilo kakav zajam. Mi znamo da je on gospodar svih svjetova i da njemu ovo ne treba. I da je on taj koji nama daje i njemu niko nije potreban. Kad uzvišeni Allah koristi ovu riječ zajam, to jeste
da osoba treba da troši na Allahovom putu, tako da uzvišeni Allah će to da vrati na mnogostruke i razne načine. Onda kad upita Allah ko je taj ko će dati Allahu zajam, lijep zajam, kad Allah ovo nas pita, Allah nas podstiče na to da mi trošimo na njegovom putu, tako da bi on nama vraćao te blagoslove. Dalje uzvišeni Allah u istom ajetu govori da on ne traži ovo da bi on to zadržao za sebe. Radije tako da on može mnogostruko nas blagosloviti i vratiti nam to. Drugim riječima, on nam govori da on će ovo uzeti kao zajam, zato što ćemo mi ovo potrošiti na njegovu religiju i na čovječanstvo, ali uzvišeni Allah će to da vrati mnogostruko nama. Ovaj zajam o kojem uzvišeni Allah govori, jedino će biti taj zajam kad mi to danemo otvorenog srca i stvarno što želimo to da uradimo. Jedino tada će to biti smatrano kao lijepim zajmom kojeg će uzvišeni Allah nama vratiti. Jednom obećani Mesija je govorio u vezi ovoga i kaže kad uzvišeni Allah traži za zajam, Bože sačuvaj, ovo ne znači da je to potrebno uzvišenom Allahu. Da neko pomisli na ovakvo nešto je kufar ili nevjerovanje. Činjenica je da će to uzvišeni Allah da nama vrati mnogostruko. I ovo je neki put na kojim nama Allah vraća njegove blagoslove. Na drugom mjestu obećani Mesija kaže samo oni koji su neznani, kao neznalice kažu ko je taj ko će da lijep zajam Allahu. Osobe koje ovo izgovaraju na takav način, to su ljudi koji nemaju znanja, ne mogu reći da je ovo potrebno dragom Allahu. Kad Allah govori o lijepom zajmu, onda to ne znači da je to potrebno njemu. Obećani Mesija alejhi selam kaže da to znači je da mi ćemo dati to, ali Allah nam kaže da će to on mnogostruko da vrati. Ali ovi ljudi, oni govore kao ovo je potrebno Allahu. Kao u smislu neuzbila da je Bog siromašan ili tako. To uzvišeni Allah nigdje nije spomenuo. Zaista Allah je se spomenuo kada su njegove sluge gladne ili kad im je potrebno pa neko potroši na njih, isto kao da su to uradili za Allaha. To je kao taj blagoslov. Obećani Mesija dalje govori značenje zajma ovdje jeste ko će da uradi ta blagoslovljena djela na Allahovom putu, tako da Allah mnogostruko nagradi osobu. Obećani Mesija kaže ako jedno malo djelo uradite radi uzvišenog Allaha, on će to da uzvrati mnogostruko vama. Ovo nije samo davanja novca ili nekih ovosvjetskih stvari i toga, da ovaj zajam to znači. To znači i neka druga dobra djela bogobojaznosti, pobožnosti. Obećani Mesija kaže uzvišeni Allah ne gleda, on opskrbljuje sviju, da li to bili nevjernici ili vjernici. On je taj koji daje svima opskrbu. I onda mi moramo iz ovoga da izvučemo zaključak da kako da uzvišeni Allah od vjernika onda ne nagradi ta dobra djela, kad on opskrbljuje sviju. Allahova čast je ta da on kaže kogod uradi nešto dobro, to bilo veličine atoma, to
Allah će to da nagradi. Slično, osoba koja uradi kao atom zla također će biti za to odgovorna. I ovo je istinito značenje zajma. Znači, ko je taj ko će dati Allahu lijep zajam? Obećan Mesija objašnjava, onaj ko to uradi koliko je atom, znači veličine, to će da, znači to je ta osoba koja će dobiti nagradu za to. I onda davati za širenje Allahove vjere i za čovječanstvo je zaista veliko djelo koje Allah nikada neće dozvoliti da ne dobijete nagradu za to. Uzvišeni Allah je to spomenuo u časnom Kur'anu. Kaže, ko može da shvati esenciju finansijskog žrtvovanja bolje od članova iz džamata. Svaki Ahmedi ima iskustvo tim, ne samo da oni to rade da bi dobili Allahovo zadovoljstvo, ali i znači također sa ovo svjetske strane hiljadama ljudi navodi kao ne samo da ljudi dobiju zadovoljstvo u svom srcu kad nešto udjele na Allahovom putu i pomognu nekome, to je jedno, ali također hiljadama ljudi kažu kako uzvišeni Allah njima mnogostruko vrati što se tiče ovo svjetskog pogleda. Mnogi Ahmedi muslimani daju finansijsko žrtvovanje jednostavno samo iz tog razloga da uzvišeni Allah bude zadovoljan s njima. Oni ne pomisle da im se to na ovo svjetskom na ovom svijetu kao da im se to vrati zbog toga. Kako god uzvišeni Allah je rekao da će on to da vrati na odličan način i zaista on to radi. Neki ljudi, iako imaju teške situacije u svom životu, oni udjele od tih svojih mogućnosti koliko god mogu na Allahovom putu i uzvišeni Allah njima to uzvrati, što i ostavlja toliko zaprepaštene kako je uzvišeni Allah to njima mnogostruko vratio. Kako god, uslov ovome jeste da sve ove osobe su to sa jednim pobožnim nijetom uradile i oni to žele da ispune Allahovo naređenje i da Allah bude zadovoljan s njima. To se ne dešava samo eto da osoba da novac i da misli da je to završio s tim. Ta osoba mora da jednostavno se trudi, ispunjava ostala Allahova naređenja, da to ne bude kao neka biznis transakcija, jer kao dali smo na Allahovom putu i onda od toga ćemo mi da imamo profit neki. U svakom slučaju sada želim da spomenem neke ljude koji su jednostavno ovo iskusili i kako im je uzvišeni Allah mnogostruko vratio. Mnogi ovi primjeri što ću ja da navedem jesu od ljudi koji su dali na najiskreniji način Allahovom putu, Allah to njima uzvratio mnogostruko. I mnogi ovi ljudi koji su dali svoje financijsko žrtvovanje jednostavno nisu znali kako da priušte obrok sljedeći svojoj porodici, ali oni su i dalje to uložili na Allahovom putu. Ali onda oni kažu koliko je to u minutama uzvišeni Allah njima vratio i koliko je to bilo umnogostručeno i koliko je to učvrstilo njihovu vjeru. To su ti ljudi koji su
zaslužili zadovoljstvo Allahovo i mi nalazimo toliko primjera u Ahmedija muslimanskom džamatu. Predsjednik iz Giniki Konakari piše, on kaže da je pročitao u svojoj džamiji hutbu od Halifatul Mesiha u kojoj on pričao u vezi udjeljivanja na Allahovom putu, u vezi vakfe džedida, u vezi toga kako trebamo da se žrtvujemo u vezi financijskog žrtvovanja. Također neke pisanja od obećanog Mesije su bila u toj hudbi. Tu je spomenuo isto da je obećani Mesija alejhi selam je rekao da jednostavno da dobijemo blizinu uzvišenog Allaha jeste da se žrtvujemo u finansijskom davanju na njegovom putu, i da je obećani Mesija alejhi selam rekao da osoba ne može da voli ovaj svijet i Allaha u isto vrijeme. I u toj hudbi također su bili razni primjeri svjedočenja ljudi u vezi finansijskog žrtvovanja. On kaže, poslije džume Musa Kuba sahib je došao do mene i izvadio je sve što je imao novca u svom novčaniku, iako je on platio svoje čende prije toga. Ja sam ga upitao koliko je. On je rekao, ja sam dao sve što sam imao, ti izbroji za sebe. On je to dao za vakfe džedid i rekao mi je, ja to dajem da povećam ljubav uzvišenog Allaha. Kad je on to izbrojao, 85.000 tih njegove valute je dao. On kaže, ja sam mu rekao, trebao si da ostaviš nešto da imaš da platiš prijevoz nazad. On mi je tad rekao, zar ti nisi shvatio da je obećani Mesija rekao da ne možemo imati dvije ljubavi u isto vrijeme. Tako pusti me da danas ja samo imam ljubav prema uzvišenom Allahu i da imam jednu ljubav u svom srcu, a za ostalo će se Allah kao pobrinuti. Ovaj misionar piše da to je tako, Allah stavi tu ogromnu ljubav u srce osobe i ovaj misionar kaže, ljudi kažu da slušali smo hudbe i to, ali sa tolikim detaljom i kao pozornosti slušanja da je on rekao, sad sam čuo da je obećani Mesija rekao da ne možemo imati u isto vrijeme dvije te ljubavi. I to je vrlo veliki primjer za sve nas. I ovo je primjer kad osoba zaista sasluša savjete iz hudbe i odmah djeluje na tome. I ovo ide uz naš bejat da osoba će da sve od sebe da ispuni ove obećanja i uvjete koje smo dali uzvišenom Allahu. I ovakvi ljudi su zadovoljni kad im se ispruži prilika da daju ovakva žrtvovanja i to rade sa punom iskrenošću. A naši neprijatelji kažu da će da izbrišu ime Ahmedijata sa ove zemlje. Ko ima tu snagu da izbriše ovakve iskrene ljude? Uzvišeni Allah je taj koji čuva ovakve ljude, a neprijatelji su izbrisani sa ovog svijeta. Denova sahiba, ona živi u Francuskoj i kaže već odavno Ahmed i muslimanka, ali njena porodica se protivi tome. Ona kaže, ja uvijek pokušavam da dajem, da li je to bilo za džamije, za vakfe džedid, bilo kakve donacije. Ona kaže da zadnji put kada je htjela da da za vakfe džedid, tražila je posao dugo vremena, ali bila je neuspješna. Ona kaže, dan kada sam ja platila svoju čentu za vakfe džedid,
10 minuta poslije me je neko nazvao i rekao dobili ste posao i to u jednoj velikoj uspješnoj firmi. Ona kaže kad sam dobila posao i to odmah kad sam uplatila za Vakfe Džedid, to je za mene značilo da je ovo veliki znak od uzvišenog Allaha. Misionar iz Kazahistana piše da supruga od lokalnog mualima je prihvatila Ahmedijat nekoliko godina prije. Ove godine na njen rođendan ona je dala 7.000 njihove valute i to je dala za Tahrike Džedid i Vakfe Džedid pola. Ona kaže kada sam platila ovo dobila sam 70.000 njihove valute. Znači dobila je desetostruko. Neki ljudi kažu zašto se ovo nama ne desi kad mi damo. Hazur kaže trebate da radite istikfar i da shvatite, da analizirate šta je u vašim srcima. Da li to dajete jedino radi uzvišenog Allaha? Ako je to slučaj, onda ovi ljudi nikada ne bi ni pomislili na ovo, pa zašto se meni to ne vrati? Znači mi nešto kad damo na Allahovom putu, ne tražimo da nam se vrati. Trebamo da budemo sretni što nam je Allah dao ovu mogućnost da mi možemo da dajemo na njegovom putu. Allah je obećao da će on da nam vrati, ali to ne mora znači da će to danas se desiti ili na koji način. Neki ljudi, znaš, koji misle ovako, oni i njihove namaze smatraju kao da je to neki teret. Još jedan džematlija kaže, kad sam kod tražio posao, i ako ga nađem, to je bio vrlo loš posao i jednostavno i kad nađem posao ne bi bio plaćen, jedva bi preživljavali. On kaže, uzvišeni Allah me je blagoslovio da moja plaća je počela da se povećava i ja sam mislio da je to zbog mojih čendi i ja sam onda počeo redovno da udjeljujem i od tada uzvišeni Allah me je toliko blagoslovio da sam dobio posao koji sam već čekao 2 godine. Uzvišeni Allah mi je dao da također mogu od te plate da platim i Vakfe Džedid. Shvatio sam iz ovog primjera da Allah povećava imovinu onih koji daju redovno na Allahovom putu. Vrlo sam zahvalan uzvišenom Allahu koji mi je omogućio da mogu da uplaćujem čende u džamatu. Iftihar Saib iz Sierra Leona piše, posjetio sam razne džamate da im kažem u vezi Vakfe Džedida i da oni nisu se odazvali ovome i da jednostavno nisu uplaćivali. Rekao sam im da u Sierra Leonu da malo poduzmu neki korak da bi se mogao iznos Vakfe Džedida povećati mnogostruko. I on kaže, išao sam u razna mjesta u Sierra Leonu i rekao da Halifatul Mesih je rekao da je tu džamat velik i već odavno postoji i da iznosi Vakfe Džedida bi mogli biti dosta bolji i da su članovi džamata uvijek spremni da daju žrtvovanja, ali ako ima ikakav nedostatak onda je to u onim koji vode te urede. On kaže kad su čuli ovu poruku od Halifatul Mesiha, članovi džamata su bili vrlo motivisani.
ne samo da su oni tad platili za vakfe džedid, nego su također platili i ostale čende. Mjesto koje se zove Newton u Sierra Leonu, kad su 18 porodica kontaktirali, 1,3 miliona njihove valute su skupili, i to samo u jednom danu. 3 studenta su dala 300.000 njihove valute. Jedna djevojčica Muslima Gafona iz Newtona je dala 50.000 njihove valute i rekla je ako može da upita Halifatul Mesiha da se moli za nju. On kaže 5 studenata koji rade teške neke poslove rekli su da su dali po 50.000 za vakfe džedid. I ovo su ljudi koji se odazivaju halifinom pozivu. Nikad me nisu upoznali, ali njihova srca su ispunjena sa poštovanjem i ljubavi prema hilafetu. I spremna su da daju bilo kakvo žrtvovanje za uzvišenog Allaha. U Newton džematu također, on dalje govori, otišao sam u kuću Espa i rekao sam mu u vezi prikupljanja ovih čendi, i također sam mu pročitao šta je Halifatul Mesih rekao. Njegova žena je počela da plače i rekla je šta je Halifatul Mesih rekao je apsolutno istina. Jedini problem je danas ja ništa nemam u kući da dam. On kaže ja sam i dalje sjedio kod njih u kući. Ona je dobila nekakav novac koji nije ni očekivala da taj dan. Ona je dala sav taj novac nama i rekla je da ćete mi samo račun za to. Kad sam izračunao, bilo je 200.000 i ona je to sve dala za čendu. Bila je vrlo zadovoljna kad je to uradila. Ona je bila toliko sretna da je dala taj novac. Ja sam joj rekao da trebala je ostaviti nešto za svoje kućne potrebe. Ona je rekla da ne želi ništa i želi da da sve to i da nije zabrinuta. I on također kaže da mu je rekla nekoliko vremena poslije toga da je dobila još novca, što je bilo sasvim dovoljno za njeno preživljavanje. Misionar iz Kurgistana piše da jedan džematlija me je informisao da će dati 1.000 njihove valute 1 mjesec prije nego što će da se završi godina za vakfe džedid. Naš predsjednik je održao govor u džamiji u vezi važnosti davanja za vakfe džedid, i to je bila od prošle godine kao hudba Halifatul Mesih. On kaže dotad ja sam samo bio dao 200, a obećao sam 1.000, ali taj dan sam sve isplatio. Imam sestru koja je bolesna i njoj kao od socijalnog dobiva 400 mjesečno te njihove valute. On kaže ja sam otišao da dignem tu njenu penziju, stavio sam karticu u onaj automat i vidio sam da ima 10.000. On kaže 7 dana prije moja majka je pisala kao žalbu da je vrlo teško da se brinu o toj njegovoj sestri za tu penziju koju ona dobiva. On kaže ja sam mislio da je to došlo od toj socijalne pomoći, ali danas sam dobio poziv od socijalnog koji su mi rekli da će da povećaju njenu penziju na 5.000.
i on kaže da je odmah platio i od toga čendu, ali kaže da jednostavno još nije mogao da shvati odakle je dobio ti prvih 10.000. Banka mu je rekla, pošto je to došlo u tvoj akaunt, to je tvoj novac i oni ne žele s tim ništa da imaju. I onda ovakav događaj jednostavno poveća vjeru ljudima. Emir iz Tanzanije, kad je jedan član bio podsjećen da treba da plati vakfe džedid pred kraj godine, on je napisao, kad sam bio podstaknut da trebam da platim vakfe džedid, nisam tad imao posao, niti sam imao tad novac da dam, ali sam pitao misionara ako može da stavi da sam ja to platio, pa čim mi Allah podari nešto, ja ću da to ispunim. On kaže, 2 dana poslije sam dobio posao kao vozač i kaže da sam od prve plate odmah platio vakfe džedid za sebe i za svoju djecu i plus sam i dobio i posao. I on kaže, ovo je povećalo moju i učvrstilo moju vjeru. Emir Sahib iz Tanzanije kaže, Taha Sahib je spomenuo da ove godine on je jednostavno doživio takvo iznenađenje u vezi vakfe džedida. On je bio dao obećanje da će dati 6.000 šilinga, ali u novembru kaže da jednostavno takvo stanje bilo je u njegovoj zemlji i napisao je pismo Halifetul Mesihu da je u teškoj situaciji i tražio je da se Halifetul Mesih moli da Allah njemu podari da on može da ispuni ovo obećanje svoje. Halifetul Mesih kaže da ljudi koji meni pišu pisma ne pišu samo radi nekih osnovnih svojih potreba, već pišu mi tako da se molim da oni mogu da ispunjavaju i ove uvjete, kao što je da mogu da daju na Allahovom putu, da je Allah blagoslovi. On kaže, čim sam napisao pismo Halifetul Mesihu, jednostavno moje srce je dobilo neko smirenje da će Allah meni podariti da ja mognem da ispunim ovo svoje obećanje i da uplatim za vakfe džedid. Nije prošlo ni 24 sata kako sam napisao pismo. Jedna je osoba došla kod mene i u vezi nekog posla je došao i ponudio mi je neku propoziciju za otvaranje nekog biznisa. Kaže, shvatio sam da prije 15 godina mi smo pohađali studije zajedno. Razgovarali smo o poslu i poslije kroz njega sam dobio neki kontrakt koji je bio 6 miliona šilinga. On dalje piše, uzvišeni Allah mi je toliko mnogostruko vratio. Ja sam stavio 600.000 kao moje obećanje da ću da platim, a Allah mi je vratio 6 miliona vrijedan posao. I prvo što sam uradio jeste da sam platio svoj vakfe džedid obećanje. Džuma Sahib iz Zanzibada, on je novi Ahmedi, radi u prodavnici. On piše, kada sam bio podstaknut da trebamo da platimo vakfe džedid, posao je tad bio vrlo, nije mu išao dobro. On radi na istovaru ili utovaru i kaže tada nije bilo posla, financijski sam bio vrlo nestabilan. Molio sam se nekoliko dana na tahadžudu
da Hazur kaže, ja sam spomenuo ranije da je ovo osoba koja je siromašna, ali on se nije molio za svoje potrebe, on se je molio na tahadžudu da mu Allah podari da može da ispuni svoje obećanje koje je dao da utroši na Allahovom putu. I znači na svom tahadžudu se je samo molio da on bude u stanju da ne izostane iza toga, da ne uplati svoje obećanje. 3 dana prije nego što će godina za tahadžud, za vakfe džedid biti završena, posao se poboljšao i dobio je novac za to i on je isplatio svoj vakfe džedid i također je zaradio je i da da za svoju djecu. On ne kaže da je on zaradio da ima za svoje potrebe, on kaže ja sam bio u stanju da otplatim šta sam obećao da dam. On kaže kako sam postao Ahmedi, uzvišeni Allah me je blagoslovio mnogostruko i to je sve jednostavno što ja uplaćujem svoje čende. Ovi ljudi su znači najviše zabrinuti da oni isplate svoje obećanje u džamatu i kao što sam spomenuo, oni se toliko mole u svojim noćnim namazima radi ovoga. Ova svjetska osoba može da sluša ovo i da kaže ovi su ljudi jednostavno kao nerazumljivi, da se zato mole, a ne za svoje potrebe. Ali ovo su osobe koje Allah mnogo voli i sam Allah se pobrine za sve njihove potrebe. Postoje razni primjeri u ovim izvještajima koje ja dobivam. Emir Saheb iz Gambije piše, Ibrahim Saheb koji ima svoju trgovinu, on radi, dobro posluje, on je tad nije bio u džematu i na jedan put je on bankrotirao i ljudi su njemu prije davali neke kao na čuvanje novac ili stvari i to je potrošio da bi on sačuvao svoj taj posao. Bilo mu je mnogo teško jer je potrošio i od tih drugih ljudi novac i vratio se u Gini Conakry, dakle je on rodom. Znači pobjegao je iz tog mjesta gdje je prije živjeo, vratio se u svoju zemlju i tu je boravio 3 godine. Njegovo srce je bilo čisto i on je nakon 3 godine odlučio da se vrati i da jednostavno snosi te sve poteškoće i da nekako pokuša da vrati tim ljudima za što im je dugovao. I onda je on zvao te neke poglavice tog sela i molio ih je da oni njemu daju da se on vrati tu. Tražio je od njih da ga ne uhapse i da će onda pokuša da vrati sve svoje dugove. I oni su mu dali da se vrati, ali da mora da radi puno i da jednostavno sve što duguje vrati tom narodu, ili će da ga stave u zatvor. On kaže tu je boravio 4 mjeseca i tad je dobio informacije u vezi džamata i prihvatio obećanog Mesiju alejhi salama. On kaže također je počeo od svoje zarade kad god bi nešto zaradio da u džamat. On kaže to je uz Allahov blagoslov i njegovo davanje na Allahovom putu, ne samo da je on vratio u roku 2 godine sav svoj dug, on je također napravio sebi kuću i on je ponovo otvorio tu svoju trgovinu, a njegov posao je sada mnogo bolji nego što je bio prije. I on govori da je ovo sve blagoslovi njegovog udjeljivanja na Allahovom putu. Iz Australije jedna žena govori, kad smo se preselili u novu kuću, imali smo velike
dadžbine i jednostavno nismo udjeljivali dovoljno. Ona kaže, ali ja sam stavila svoj što se kaže, sve kao vjeru u dragog Allaha i ona je platila svoju čendu zato što se privodila kraj godine financijske. Halifatul Masih kaže, ovo je žena koja živi u bogatijoj zemlji. Ona kaže, molila sam se, Allah moj, nemoj me staviti da sam zavisna o nekome drugom, ti mi podari svoje blagoslove i od sebe. Isto veče, kaže, moj muž je došao i dao mi je neki novac i rekao, ovo mi je dao moj šef kao neki bonus. I on kaže, od svih zaposlenika meni je to dao. Ona kaže, ovo je bilo 2 puta što sam ja dala za čendu. Ona kaže, ovo je toliki bio blagoslov od uzvišenog Allaha, ja sam toliko, kao ostala sam bez riječi, toliko je bila zahvalna. I zaista sam shvatila da uzvišeni Allah nikada ne ostavlja svog slugu koji na njegovom putu udjeljuje. Kamruddin Sahib iz Indije piše, na kraju financijske godine inspektor i još drugi iz odbora su otišli u džemat i otišli su kod raznih članova. Došli su kod jednog čovjeka koji je prije 8 godina prešao na Ahmedijat i kada smo došli u njegovu kuću, nije on bio tu, bio je na poslu, njegov sin 10 godina imao, izašao, izneo je svoju kuticu s novcem i rekao, ja sam ovo skupljao cijelu godinu i tu je bilo dosta novca i mi smo ga pitali, pa djeca inače skupljaju da kupe nešto sebi. Pitali smo ga, zašto ti to daješ za vakfe džedid, a dijete nam je ovo odgovorilo. Rekao nam je uzvišeni Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, halife, svi nam savjetuju da dajemo na Allahovom putu. Ja sam odlučio da to dam za vakfe džedid. I ovo je moralni trening i odgoj Ahmedi djece. Kako da protivnici Ahmedijata nešto postignu kad naša djeca odgajaju se na ovakav način. Protivnici mogu da rade šta god žele, ali uzvišeni Allah je uspostavio ovaj džemat da bi se religija širila cijelim svijetom i uzvišeni Allah uvijek šalje pomoć i daje ljubav u srcima ljudi kroz generacije iz generacije da oni služe džemat. Emir Sahib iz Tanzanije piše, iz Mangoči džemata Mualim piše, Ibrahim Sahib je mesar i ove godine on je obećao 5.000 za vakfe džedid, dao je nešto malo, u decembru je ostalo mu još dosta da isplati od onog iznosa koji je on obećao da će da da. Zbog vrlo teške situacije u zemlji i njegov jednostavno posao nije išao dobro. On je uzeo zajam da bi ispunio svoj vakfe džedid obećanje. I onda je također kupio kozu da bi je prodao i kaže u roku od 5 dana taj što je on posudio, on je isplatio to. Ovako uzvišeni Allah blagoslovi i vrati ovim siromašnim ljudima. Iako je u njegovoj zemlji isto stanje kao što je i prethodno, uzvišeni Allah je blagoslovio ga da on otplati svoj dug. Iz Moala džamata Mualim piše, Matimba sahiba, ona je udovica u našem džamatu i ona daje redovno svoje čende i ove godine isto obećala i ispunila je svoje obećanje. Kada je dala novac za vakfe džedid, sanjala je da danas će uzvišeni Allah da ispuni sve tvoje potrebe. Sljedeći dan ona je otišla kod Mualima i dala je još za vakfe džedid. Ona kaže, zbog mojih donacija za džemat
uzvišeni Allah uvijek mi da dobre usjeve, a ovaj put mi je uzvišeni Allah i obećao da će mi da pomogne. Misionar iz Albanije piše u vezi novih Ahmedi članova. Michael Isbeja Saheb, koji je primio Ahmedijat 3 godine prije, on je također tabligh sekretar i aktivan član džemata. I jedan dan je donio neku kutiju, bila je puna novca. On kaže, ovu kutiju ću da držim do kraja mjeseca i onda ću da jednostavno u svom autu i onda ću da dam za džemat. On je onda došao i dao je 1/4 za svog ima sina koji ima 4 mjeseca, za Tahrike Jadid i Vakfe Jadid, i onda ostatak je dao za sebe, za Vakfe Jadid, Tahrike Jadid i Čendu regularnu. I onda svaki mjesec bi dolazio i donosio tu kutiju koju on štedi novac i davao bi za čende. I ovako kako osobe kada prime Ahmedijat, jednostavno u njima se razvije ta želja da udjeljuju na Allahovom putu. Sada džemat u UK-u, u nekom džematu tu, kaže, mi smo bili iza onoga što po njihovim reportima nisu bili skupili dovoljno za Vakfe Jadid. Kaže, budio sam se svako jutro i molio uzvišenog Allaha na tahadžudu da se to ispuni. Jedan dan mi je supruga rekla, pa ako odeš do te osobe, ja sam sigurna da će oni dati još donacija. Ja sam ih zvao, oni ne žele da njihovo ime se govori i oni su dali 1000 još tih 1000 funti i 1000 na svoju djecu. I još su rekli, ako postoji potreba za još donacija, da se izmiri taj račun, da će oni to da urade. Vakfe Jadid, sekretarica za žene iz Islamabada u Velikoj Britaniji, kaže, poslije kad sam završila svoj univerzitet, bila sam prezauzeta odgojom svoje djece. Sada im je 5 i 8 godina i moj muž uvijek plaća za nas sve u džamatu donacije. Zbog toga što on uplaćuje zbog nas, jednostavno sam smatrala da to nije moje pravo financijsko žrtvovanje. I on kaže, ja sam ove godine dala obećanje da ću ja da uplatim i Tahrike Jadid i Vakfe Jadid i druge čende za sebe i za moju nanu i amidžu. I ja sam to uplaćivala mjesečno i to je stvarno bilo jedno veliko žrtvovanje za mene, zato što nisam imala dovoljno. Ovaj mjesec sam ja dala zahtjev u školi moje djece da jednostavno dobije kao neki posao, kao praksa za učiteljicu, i nisam imala neke velike nade da će me pozvati za to, ali kada sam uplatila sa svog računa za čendu i to odlučila, sljedeći dan su me iz te škole nazvali da dođem na razgovor. Kada sam dala sljedeći mjesec ponovo za čende, škola ne samo da su mi dali da budem asistentica učiteljici, dali su mi još bolji posao koji je povećao mnogostruko moju zaradu. I ja sam sigurna da je to sve zbog toga što sam ja povećala svoje udjeljivanje na Allahovom putu. Ferhat Saheb, misionar iz Njemačke, kaže da jedan mladi čovjek je dao obećanje da će platiti Tahrike Jadid i Vakfe Jadid i da je on u stvari dao za Tahrike Jadid i što je planirao da da za Vakfe Jadid, dao je za Tahrike Jadid. I on kaže, također sam dobio pismo da sam dugovao neki porez državi. I on kaže, iako sam to dobio, ja sam rekao ja ću da uplatim Vakfe Jadid, a uzet ću neki kredit ili zajam da otplatim tu taksu koju sam dugovao državi.
Nekoliko sedmica poslije njegove uplate on kaže dobio sam novo pismo od države gdje su oni rekli da on ne duguje nikakav porez, već da su oni njemu bili 4.500 dužni. On kaže poslije nekoliko dana bio sam u saobraćajnom udesu gdje je dobio blizu 5.000 odštete zbog toga što on nije bio krivac. I na ovakav način sa njegovim nijetom iskrenim da na Allahovom putu, Allah mu je mnogostruko vratio. Ovo neko može da kaže to je samo puka slučajnost, ali vjerniku je ovo dokaz Allahovog blagoslova. Sadr Ležna iz Kanade kaže da jedna žena iz njenog džamata, njen suprug je bio vrlo zauzet sa svojim školovanjem. Ona je bila ta koja je radila i znači sve je bilo na njenim ramenima da izdržava porodicu dok se on školovao. Ovo je činilo vrlo iscrpljenu. Kada je došlo vrijeme da ona daje kao obećanje za Tahrike Džedid i Vakfe Džedid, koliko će u cijeloj godini da ona isplati, ona kaže dala sam 2 puta za oba dvoje više nego njena mjesečna zarada. Ona kaže nekoliko poslije izgubila je posao i živjeli su na kreditnim karticama i posuđivanju takvom i došlo je kraj godine da uplati i za ovo svoje obećanje za Tahrike Džedid, Vakfe Džedid i ona je rekla i to ću da uplatim na te kreditne kartice. Ona nije željela da izostane iza svog obećanja. Kaže nekoliko dana poslije njena kreditna ta kompanija je nazvala i rekla je da on ima insurans na tome u slučaju da ostane bez posla, da ima taj insurans koji pokriva sve te njene troškove, tako da je ostala bez duga. Nekoliko dana poslije toga dobila je još bolji posao nego što je imala prije. Njena financijska situacija se dosta popravila, ali ona odmah povećala i svoje udjeljivanje u džemat. Tada je njen muž završio školu i on je dobio dobar posao i ona je tada mogla da napusti posao i sada žive na zaradi njenog muža. Misionar iz Indonezije piše, Emin Sahib i njegova porodica su uvijek znači da u toku Ramazana moraju da daju za Vakfe Džedid i Tahrike Džedid da isplate svoju sumu. Ove godine zarada mu je bila vrlo mala i bilo je kao nemoguće ispuniti to obećanje u toku Ramazana. Misionar dalje piše, misionar kaže ja sam, iako su postili, on i njegova porodica su putovali 4 kilometra svaki dan na njihov mjesto gdje su imali neke usjeve i obrađivali, tako da bi oni imali da ispune ovaj obećanje koje su dali za Tahrike Džedid i Vakfe Džedid. I on je uz Allahovu blagoslov bio u stanju 200.000 njihove valute koju je obećao da donira u toku Ramazana. I ovo je bilo sa velikim naporom i trudom, ali je to uradio. Misionar kaže, šta te učinilo da iako postiš svaki dan tako se trudiš? On mi je rekao, ja i moja porodica želimo da ispunimo obećanje koje smo dali uzvišenom Allahu i uputama koje nam je dao halifa vremena. Burkina Faso, Napa Saheb, koji je primio Ahmedijat prije 10 godina, on nije bio regularan u davanju financijskog žrtvovanja, nije bio ni u dobrom financijskom stanju, ali neko vrijeme prije počeo je redovno da udjeljuje koliko on može prema svojim uslovima i za Tahrike Džedid i Vakfe Džedid. Radi ovoga ne samo da se njegove financije su se povećale, ali on je bio bolestan čovjek i njegovo zdravlje se poboljšalo. Ove godine je dao još više za Vakfe Džedid. Oni koji su mu prije jednostavno nisu davali nikakve kontrakte za posao, kad je on bi to tražio, sada sami su počeli da dolaze i da mu
nude posao. On kaže da je ovo jedino kroz vakfe džedid blagoslove da uzvišeni Allah je povećao njegovu zaradu. I ovo su načini na koji uzvišeni Allah vrati zajam mnogostruko. Halifatul Masih kaže postoji mnogo ovih primjera, ali ja sam samo odvojio nekoliko, da uzvišeni Allah blagoslovi članove džamata da nastave da daju ovakve žrtvovanja i da dobijaju blagoslove od uzvišenog Allaha zbog njih. Sada želim da dam izvještaj u vezi prikupljanja za vakfe džedid u prošloj godini, iznos, i također da najavim novu vakfe džedid godinu da počinje. Uz pomoć uzvišenog Allaha 63. godina vakfe džedida se završila, 64. počinje, 31. decembra se završila, 1. januara počinje nova godina. U prošloj godini zajednica je skupila 10,53 miliona za vakfe džedid, što je povećano za 887.000 od prethodne godine. Sva hvala pripada Allahu za ovo. Ovo nije rezultat nikakve ljudske moći, ovo je sve od uzvišenog Allaha. Ove godine po prikupljanju Velika Britanija je prva, kao u cijelom svijetu, onda ide Njemačka, Pakistan, Kanada, Amerika, Indija, Australija, zemlja na Bliskom istoku, Indonezija i Gana. Velika Britanija je znači veliki povećanje ove godine u prikupljanju, ali žene Leđna i Majla su tu postigle. Također i muškarci su, ali žene su više. I Njemačka je popravila se u prikupljanju, ali opet Velika Britanija je iznad njih puno. Zbog deflacije valute Pakistan je pao na manje mjesto, samo radi toga. Ahmedi u Pakistanu, oni su također napravili povećanje u prikupu, ali zbog spada valute na 3. su mjestu, ali oni ne samo da rade financijsko, oni daju svoje živote i mentalno su non stop prolaze kroz torture u toj zemlji, da im Allah olakša. Amerika je prva prema članovima davanja, onda je Švedska, iz Afrike Gana je prva, onda Mauritius, Nigerija, Burkina Faso, Tanzanija, Sierra Leone, Gambija, Kenija, Mali i Benin. Totalan broj ljudi koji su učestvovali u vakfe džedid donacijama je 1.452.000. Iz Velike Britanije istaknuti džemati su Farnham, Islamabad, Buster Park, Putney, Birmingham South, Gillingham, South Cheam, Masjid Fazl, Birmingham West i New Malden 10. A što se tiče regiona, iz Velike Britanije Beitul Fatuh prvi, Masjid Fazl, Islamabad, Midlands i Beitul Izhan. Poslije Azur naveo prikupljanje djece u Velikoj Britaniji, 10 džamata koji su najviše skupili strane djece. Onda je Halifatul Masih naveo također male džamate u Velikoj Britaniji prema kolekcijama prvih 10. U Njemačkoj Hamburg je prvi, Frankfurt, Wiesbaden, Groß-Gerau i Lisenbad. Onda je Halifatul Masih naveo prvih 10 džamata u Njemačkoj koji su prikupili, i to prema odraslim. Također djeca, prikupljanje u Njemačkoj, Halifatul Masih je naveo prvih 10. U Pakistanu je Lahore prvi, Rabwa i Karachi, i onda je naveo distrikte u Pakistanu koji idu po redu. Također je naveo za djecu prikupljeni džamati u Pakistanu po tom redu. U Kanadi
Vaughan, Peace Village, Vancouver, Brenton West, Toronto West. Poslije Halifatul Mesih naveo prema veličini džemata u Pakistanu njihove pozicije, onda regione u Kanadi po redu. U Americi prvi je Maryland, Los Angeles, Silicon Valley, Boston, Oshkosh, Syracuse, Rochester i Minnesota. A što se tiče Daftara Tfal je Maryland, Los Angeles, Seattle, Orlando, Silicon Valley, Boston, Oshkosh, Minnesota, Las Vegas i Pittsburgh. Halifatul Mesih je sljedeće nabrojao provincije u Indiji po redu. Sljedeće je Halifatul Mesih nabrojao džemate iz Australije. Hazreti Halifatul Mesih se molio da uzvišeni Allah blagoslovi sve ljude koji su u ovome učestvovali i njihova potomstva i da im uzvišeni Allah podari da u svojoj vjeri se povećaju i da budu oni koji ispunjavaju dužnosti prema uzvišenom Allahu i njegovim stvorenjima. Halifatul Mesih kaže: ovih dana sam vas podsticao da se povećate da dovite za Ahmedi u Pakistanu, da uzvišeni Allah otkloni njihove poteškoće i brige i da ih drži što dalje od protivnika. Za one protivnike koji ne mogu biti reformisani, neka im dragi Allah otkloni on svojom odlukom i da uzvišeni Allah oslobodi one koji su pritvoreni u zatvorima samo radi njegovog puta. I također ubrojite i zarobljenike u Alžiru. Velika je opozicija i u Alžiru i molite se i za njih da uzvišeni Allah olakša njima. Povećajte u svojim nafilama i davanju. Opšte stanje u Pakistanu, oni nemaju mira i molite se za sve da uzvišeni Allah podari im mir i da jednostavno nestane tih spletkarenja, ekstremizma i nemira, da uzvišeni Allah podari njihovim vođama da budu oni koji zaista služe narodu i koji su ravnopravni. Molite se za generalno stanje u svijetu koje se pogoršava non stop, da uzvišeni Allah bude milostiv prema cijelom čovječanstvu. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.